izraženo nasilje, pokušaj ubistva, prebijanja, prijetnje i uništavanje imovine samo su dio folklora koji prati profesiju novinara na Balkanu. Uvijek pri dnu ljestvice po slobodi medija, bez temeljnih istraga povodom napada na novinare, pa čak i ubistava, naši balkanski šampioni demokratije i tigrovi napretka u EU pregovorima imaju gotovo preslikan pristup kada je zaštita novinara u pitanju. Napadi se množe, a počinioci ili nepoznati ili ohrabreni blagim kaznama. Kao na traci i papagajski. O problemu raznih napada na novinare uvijek se govori poslije novih napada, kada svi dijelovi društva to osude. Nažalost, do sada je sve ostajalo na tome. Šta valja mijenjati i može li se šta mijenjati? Vidjet ćete u novoj epizodi regionalnog Robin Hooda. Zbog čega novinari bivaju napadnuti? Zbog negativnog članka, istraživanja neke škakljive teme ili prosto zbog činjenice da taj pojedinac zna da može da napadne novinara jer neće biti kažnjen i procesuiran? Ako sudstvo ne može da zaštiti novinare, na koga onda oni mogu da se oslone? Jedna sumnjitelna saobraćajna nesreća u kojoj život od go zagubi poznatiот новинар Никола Младенов покрена многу дилеми во јавноста. Несреќата се случи во 2013 година, во време кога состојбата со слободата на медиумите беше загрижувачка. Неколку медиуми со критички осврт кон тогашната власт беа затворени, додека многу новинари беа отпуштени од медиуми каде таа власт имаше значителна контрола. Нештата околу сообраќајната несреќа стануваат сумнителни и за истражувачкиот новинар Томислав Кежаровски. Трагајќи по вистината за доброто на сите, Кежаровски не ни наслутува колку неговата истрага може да го повреди. Периодот помеѓу 2010 и 2013 има серија истражувања кои што сметам дека доведува до тоа да видам улапс. Сметам дека сообраќајната несреќа, истражувањето околу тие моменти со загинувањето на колегата Никола Младенов беше врвот и тука ја прели чашата и мислам дека тоа беше иницијалната капеста за да бидам тргнат настрана. Се случија многу чудни работи во тој еден период. Например, известно време после сообраќајната несреќа, јас чинам дека дали 4-5 дена после сето тоа, после сообраќајната несреќа во која загина колегата Младенов, излегов на терен, за да видам што на вистина се случило тамо, затоа што и моите сознанија говорија дека има пропусти во истрагата. Ми беше сугерирано да направам пауза после третиот мој текст, од мој добар пријател, добро намерно, ми беше сугерирано да направам пауза, затоа што според неговото кажување можело да ми се случи неприлика. Него прифатив тој нејзен предлог, станав си заминав, после една недела следеше апсењето. Апсењето на Кежаровски беше прикажано како голема акција на полицијата. Кежаровски нема да може да ги заборави тие моменти цел живот. Вели дека целата акција наликувала на сцена од филмовите за апсење на најозлогласените криминалци. Тоа беше брутално влегување во нашиот дом, дури имаше една од добар аспект кога ќе се навратам на тие моменти, помалку смешно делуваше, затоа што тие беа во цела една борбена опрема, беа негде 10-15 внатре само во домот. Па не може да се размина, затоа што во целата таа борбена опрема, тоа со бомби, со автоматски пушки, со пиштоли, со не знам што све нема на себе. И се случуваше да мора еден да излезе надвор, па другиот да влезе и така натаму. Ноќта пред изрекувањето на пресудата, јас на порака, на телефонска порака, на SMS порака, добив дека ќе бидам осуден на 7 години затвор.
Што било тоа што помеѓу еден после полноќи сабајлината во 11, кога не беше изречена пресудата, што било тоа што влијаело за намалување на казната, не знам. Меѓутоа на 21 октомври бевме осудени на 2013 година, бевме осудени и јас бев осуден на 4,5 години затвор. Тешко е, например, тоа што не можете, доколку имате малолетно дете, не можете да го видите, ниту може да ви дојде на посет. Ниту може да влезе во судница, па да имате било каков контакт таму, да се видите со него визуелно, или да видите што е, како е. Драган Секуловски, директор на Сдруженијето на новинарите на Македонија, вели дека приведувањето на Кежаровски беше јасен сигнал и за останатите новинари кои не беа под диктат на власта. Оваа беше и најголемиот предизвик за ЗНМ од нејзиното постоење. Молкот би се сватил како пораз. Акцијата била неизбежна. Кога новинарот Кајжаровски беше во затвор во Скопје, а тоа беше еден од единствените случаи во Европа да има новинар во затвор поради кажан збор. Ако се обидуваме во таа цела нестекна ситуација да најме нешто позитивно, е фактот што се зголеми солидарноста меѓу медиумските работници на локално ниво, зборам во контекст на Македонија, и навистина новинарската фела се сплоти и се сближи како ние на друга фела би рекол во контекст на оваа земја. Секуловски и Сдруженијето и денес често се соочуваат со пријави за напади кон новинарите. Вербални, но и физички. Тој вели дека има тренд на пораст на нападите врз новинарите. Ако во 2020 година сме имале 14 напади, а во 2019 имавме 4. Значи трендовите не се благо наклонети. Може би некој каже тоа не се многу напади како за една држава, меѓутоа од друга страна во поразвиените земји бројот на напади ако се спореди се споредува и параметарот колку од нив се решени пред суд. Кај нас да речеме тоа е проблемот. Од 14 напади лани само еден е решен пред суд, останатите талкаат помеѓу триаголникот обвинителство, суд, МВР. Гордана Дувњак е искусна новинарка и познато перо во македонската јавна сфера. Та е прв председател на судско-медиумскиот совет. Вели дека има впечаток дека судиите немаат разбирање за специфичноста на новинарската професија. Судството и судиите нема разбирање за специфичноста на професијата, за важноста на професијата, за новинарските жанрови и многу малку и во пресудите што се носеа не за напади врз новинари, туку еве за елементарна работа, за клевета и за навреда, нема познавање доволно или пак се оградувам, не сакаа да ја следат праксата на Европскиот суд за човекови права, кој што е многу јасен околу членот 10 и слободата на уверување и важноста на медиумите. Во еден период, некаде 2011-2012 година, имам чувство дека бевме и на различни страни, дори постоеше и некаков анимозитет меѓу двете професии, затоа што на некој начин новинарите ги сметаа судиите за соучесници во притисокот кој што се вршеше врз нив во времето на груевизмот и на претходната власт, бидејќи тогашни високи функционери од власта токму преку клеветата и навредата и преку кривични пријави вршеа притисок врз новинарите. Во Македонија минатата година не е забележан ниту еден смртен случај на новинар со насилна смрт. Пријавени напади врз новинари има повеќе. Според податоците на Министерството за внатрешни работи, во текот на 2021 година доставени се вкупно 8 пријави. Само 5 се сосема расчистени и заокружени, при што се покренати 3 кривични пријави, од кои една против 7 лица. Во 2020 година биле пријавени 10 пријави, од кои 9 се веќе комплетно расчистени, а за еден случај уште се преземаат мерки за негово комплетно расчистување. Работите се сменети за разлика од период кој рековме од пред 2017 кога имавме физички напади врз новинарите. Сега нападите врз новинарите главно се
онлайн, односно преку закани, преку социјални мрежи, имаме навреди, имаме слични случаи, но се разбира, ние постапуваме и во овие случаи и со цел да се тоа нели разреши. Посебен проблем на новинарската професија се и сексистичките напади. Кристина Озимец од невладината ПИНА вели дека ваквите напади негативно влијаат врз жените кои работат новинарство. Освен жените, цел на напади често се и маргинализираните групи кои се дел од професијата. Присутен е многу, дефинитивно. Значи, тоа е видлив, значи, од она и што разговараме со колешките, еве и во неодамна имавме пред неколку дена и дискусија, токму посветена на безбедноста на новинарките во организација на ПИНА, и таму исто така беше посочено дека значи сексистичките напади редовно се дел од овој тип на вознемирување кој што го споменав претходно. Значи, не дека и колегите новинари не се соочуваат со разни видови на напади, вознемирување и така натака, но она што е различно во двата видови, во овие два видови на вознемирување е тоа дека кај жените често, па дури најчесто се појавува токму и сексуалното вознемирување. Дополнително се користат и на некој начин овие вознемирувачи ја користат ете и припадноста и на некои маргинализирани групи, дополнително како уште еден плюс, значи, нивен мотив, да, за да некого маргинализираат понатаму, значи некого да го омаловажат и така натака. Иако се борат за демократија за сите, новинарите се честа мета на напади. Минатата година на светско ниво животот го загубиле 46 новинари, додека 488 биле уапсени. Меѓу нив се 60 новинарки. This year, actually, at Reporters Without Borders, we counted the highest rate ever of imprisoned journalists. Since actually Reporters Without Borders is collecting data on attacks against journalists, we never counted such a high rate of journalists arbitrarily detained. We count 488 journalists detained all over the world because of the journalistic work, and this is of course extremely worrying. Некажнивоста на нападите на новинарите е многу проблематична. Таа ги стимулира идните напади, велат експертите. Доследна примена на законите и неселективна правда. Кога тоа би го имало, тогаш не би разговарале ние за неказниво, за селективна правда, па во крај на линија и за несанкционирање на нападачи, затоа што со неказнивоста се охрабруваат нападачите за следни напади. This is something which as well we observe in the Balkans, for example, in Bulgaria and in Serbia, that we observe a high rate of impunity. Wherever attacks against journalists happened, we see that crimes against journalists, attacks on journalists, physical attacks, that they are not persecuted and punished in a way which is good for a stable democracy. Според последниот индекс за слобода на медиумите, објавен од април годинава од Репортери без граници, Северна Македонија го зазема 90-то место. Од соседството пред Северна Македонија се Косово на 78-о место и Албанија на 83-то место, додека зад нас се наоѓаат Србија на 93-то место, Црна Гора на 104-то и Бугарија на 112-то место. Извештавање новинара о поступцима власти у Северној Македонији било би идеално за ту власт, само када би се уклонила една препрека, а то је извештавање новинара о поступцима власти у Северној Македонији. Видели смо колико је новинарска реч, у ствари, колко може да буде опасна и незгодна, чим је потребно за њено хапшење довести полицију под пуном бојном опремом, да не би побегла ни једна једина реч. Dakle, imali smo jedini slučaj u Evropi gde je novinar bio uhapšen zbog onoga što je napisao, i stvarno svaka čast Severnoj Makedoniji na tom velikom uspehu. I prava je sreća do duše što su se kolege novinari u Makedoniji ujedinili i uspjeli da izbave tim pritiskom svog kolegu iz stvarno nezgodne situacije. Videli smo da postoji trougla, tužilaštvo, sud, ministarstvo unutrašnjih poslova, u kojem, za razliku od bermudskog trougla, niko ni ne poželi da sazna zašto neke stvari i predmeti nestaju.
I po ko zna koji put pokazuje se da smo po mnogim stvarima u regionu slični, a to su u ovom slučaju izostane slobode medija i napadi na novinare, tako da ako bi neko i poželeo da se ujedinimo oko nekih stvari, to bi moglo da bude eto, upravo ta tematika. I kao da nije dosta što novinari se suočavaju sa tim rizikom da kada pišu o nekim kriminalnim radnjama dovode sebe u opasnost, sada otprilike moraju da paze i kada pišu o nekim radnjama koje imaju veze sa državom. Znači opasnost im sad preti pored kriminala, preti im i od državnog aparata, mada neki put nije lako reći gde prestaje kriminal, a gde počinje državni aparat. Na našim prostorima često važi ono pravilo da nas sistem udara po džepu da bi nas naučio nekim pravilima. Naprimjer, platit ćete kaznu ukoliko ne vežete pojas, a vezujete pojas da biste spasili svoj život. Međutim, da li je sistem učio pojedince da proštuju novinare i njihovu struku kako bi sačuvali medijske slobode i demokratiju? Pogledajte u sljedećem prilogu. Okreni kameru, nemo da je razvalim. Biti novinar u vrijeme političkih previranja, procvata korupcije i otkrivati afere i nezakonitosti, teret je koji su osjetili oni koji o tome govore. Suočeni su s prijetnjama. Nerijetko im je zbog posla život u opasnosti. 26. avgusta 2018. godine sam bio druga smjena na BN televiziji. Pratili smo kao i obično dešavanja na Trgu Krajine gdje su svakodnevno protestovali grupi, ljudi okupljeni oko grupe Pravda za Davida, otac Davida Dragičevića, Davor i svi ti ljudi. Ja sam zaključao auto i krenuo pješke na parking od zgrade i prema svom ulazu i primijetio sam naravno da su naslonjena na jedno auto dva čovjeka mladića. Krenuli su nasumično da me udaraju po glavi, ja sam nešto pokušao da se branim, međutim nakon 2, 3, 4, ne znam ja više koliko udaraca sam pao. Bila je glava na 2, 3 mjesta polomljena, pa su to šivali. Bilo je dosta kopči, 20 i nešto, zaboravio sam. U svemu je najgore lijevo uho prošlo koje je bilo prepolovljeno, bukvalno. Sa opasnostima najbolje su upoznati oni koji rade istraživačke priče. Jedna od njih je bila i ona kada je u vrijeme pandemije otkriveno da se kupuju respiratori pod sumnjivim okolnostima i neupotrebljivi za liječenje najtežih COVID bolesnika. Dobavljač je bila firma koja se bavi preradom voća i povrća. Kada sam ja saznala od jednog pouzdanog izvora da znači firma Srebrna malina nabavlja te respiratore i da je novac već uplaćen, oko 10 miliona maraka avansno, a da u stvari niko nije vidio te respiratore, da ta firma i primjerice ima na skladištu ili tako nešto, već i da ta sama firma još uvijek traga za respiratorima, a da joj je uplaćen novac na neviđeno, na neko povjerenje. Tad sam dobila tu pouzdanu informaciju i onda sam vidjela da je to jedna ozbiljna priča, a iza koje u stvari ne stoje kompletne institucije kao što su vlada, federacije ili krizni štab. Ako se usude ukazati na društvene devijacije o kojima se javno ne priča, novinari postaju meta. Bile su to uvredljive poruke poput onih da sam ja izdajica države, da sam izdajnik bošnjačkog naroda, da sam u službi nekih politika, što je naravno sve laži i apsolutna neistina. Naravno da se počne javljati i nelagoda i neprijatan osjećaj, na neki način i strah. Ću reći prije svega strah za porodicu, za dijete, svi mi koji smo roditelji, koji smo majke, uvijek nam je prvo dijete naše pred očima. Turbulentna vremena ispit su za demokratiju svakog društva. Učestali napade na novinare i ugrožavanje njihovog profesionalnog i ličnog digniteta najbolji su pokazatelji slobode medija. Zabrinutost zbog stanja u ovoj oblasti izrazili su evropski zvaničnici. Reakcija BiH vlasti je izostala. Bosna i Hercegovina je u samom vrhu zemalja po kršenju novinarskih prava i slobode izražavanja. Iz godine u godinu situacija se pogoršava. Nije slučajno da je Bosna i Hercegovina druga najgora država u našoj regiji po indeksu medijskih sloboda i sigurnosti novinara koju su radila novinarska udruženja iz 7 država Zapadnog Balkana. BiH novinari zagovaraju izmjene krivičnog zakona i nominalno uvođenje novinarske profesije, odnosno medijskih radnika u krivične zakone,
koji će onda omogućiti, ukoliko se usvoji naš prijedlog, da tužilaštva i sudovi efikasnije štite novinare. Suočavaju se sa najrazličitijim sugovornicima, najrazličitijim izazovima tokom dana. Čini mi se, ne razlikuju se mnogo od, recimo, policije, hitne pomoći, vatrogasaca i svih onih koji idu tamo gdje drugi zapravo ne žele, ne smiju ili ne mogu doći. U tom smislu novinari bi morali zbilja biti zaštićeniji od drugih osoba u javnom prostoru kad je riječ o napadima na njih. Halo! Napadi na novinare u krivičnom zakonu nisu posebno tretirani, pa je teško utvrditi stvarnu sliku medijskih sloboda. Ne postoji jedinstvena evidencija na nivou BiH o broju i vrsti napada na novinare. Poražavajuće je da samo trećina bude procesuirana. Sudski procesi dugo traju, a kazne su minimalne. To je jedan od razloga zbog kojih mnogi od napada ostaju neprijavljeni. Mislim da je naš veći problem u tome što nemamo tačan pregled, a o tome govorimo godinama i to je prilično sramotno, što nemamo tačan pregled koliko, kada i koliko je bilo napada. Sramota je da je najpreciznija evidencija koju imamo u stvari vodi jedna nevladna organizacija, to su BiH novinari. Prošle godine smo imali u toku cijele 2020. 69 registrovanih slučajeva kršenja prava na slobodu izražavanja i taj broj uključuje sve vrste napada na novinare. Do sada imamo 64, što znači da ćemo biti negdje tu sa brojem slučajeva koji su prijavljeni liniji za pomoć novinarima. Ali ono što jeste problem i što je gore u odnosu na prošlu godinu je to što mi zapravo dolazimo u jednu pravu ekonomsku krizu. Mediji sve teže opstaju. Teže kazne se izriču samo u pokušaju ubistva. Jedan napadač na novinara Vladimira Kovačevića dobio je kaznu od 5, a drugi od 4 godine zatvora. Mogu reći da nisam nezadovoljan visinom kazne koju su oni dobili. Činjenica, ja to ponavljam, da se ovo desilo nekom drugom, da je neko prebijen na isti način kao što sam ja, ali da nema veze, da nije iz medija i da nije poznati novinar, da ti napadači ne bi bili ni pronađeni. Oni nisu ispitali čak ni, dobro, ovo sad zvuči previše optimistično, ni Milorada Dodika, ni Dragana Lukača, koji su taj isti dan ili dan nakon napada na preskonferencijama govorili kako oni znaju da ne stoji niko iz politike. Ne kažem da su umiješani, nego jednostavno kažem da tužilaštvo nije izuzeo ove priče o dva napadača, uradilo ništa na tome da se pronađu novog udavca. Nakon duže, ja mislim, od godinu od prijava iz kantonalnog tužilaštva Sarajevo stigla obavijest da istraga o svemu tome neće biti provedena. Nakon ovog slučaja ja više ništa nisam željela prijaviti, niti ću, ja mislim, prijaviti. U većini slučajeva sudski ishod nije ohrabrujući. Nikada su upućene direktne prijetnje smrću. Tužilac je predložio takozvanu nagodbu, odnosno priznanje, sporazum priznanju krivice, kojim je počinioca predložio novčanu kaznu od 700 maraka. Ja sam rekla da sam saglasna i da je to u redu, da takva kazna će postići ovaj svrhu, ali pod uslovom da ona podrazumijeva i dvije dodatne mjere. A te mjere jesu da počinilac isto toliko meni plati odštete kao oštećenoj, ali s tim da ću se ja pred sudom obavezati da tu odštetu neću uzeti za sebe lično, nego da ću uložiti u liniju za zaštitu novinara. I drugi i moj prijedlog ili uslov je bio da se počinilac javno izvini, tužilac je predložio, a ovaj sud prihvatio nagodbu, ali bez ovih mjera. Uz obrazloženje da on ne mogu izricati takve mjere, to je naprosto laž. Često bi verbalne prijetnje i uvrede spadaju po zakone o javnom redu i miru, koji opet idu pod prekršajne odredbe i prekršajne su najčešće novčane kazne ili neki vidovi drugih kazni. U načelu sankcije kod nas najčešće, nažalost, ne samo prema novinarima, nemaju efekat da odvraćaju lica ili da ih ne potiču da ponovo čine bilo kakva djela. Za 4 godine tužilaštvo kantona Sarajevo je imalo 35 predmeta napada na novinare. Od 3 pravosnažne presude, 2 su bile osuđujuće. U istom periodu tužilaštvo je donijelo 21 naredbu o neprovođenju istrage. U protekle 2 godine u Banjalučkom okružnom tužilaštvu bilo je 11 prijava ugrožavanja sigurnosti novinara.
U dva predmeta donesena je naredba o neprovođenju istrage i u isto toliko je obustavljena. Ostale su u radu. Napadi na novinare sa ulice prešli su u opasniji cyber prostor. Društvene mreže služe za plasiranje govora mržnje i linč neistomišljenika. Svako onaj ko se koristi govorom mržnje dobio je jednu tako laku polugu kojom ono što bi radije morao napisati na jednom zidu ili negdje galant u parku ili dijel letke, sada sa jednostavno tri klika i dvije rečence može imati publiku po cijelom svijetu i milionsku. Nemamo jedinstveni registar o počiniocima napada, ni instituciju koju smo imali, a čija uloga je bila zaštita medijskih sloboda, ali i javnosti od njihove zloupotrebe, slučajno ili planirano. Nema razumijevanja u javnosti za to mjesto u dovoljnoj mjeri, još više u političkim krugovima, a bojim se dijelom i u samoj instituciji ombudsmana Bosne i Hercegovine danas. Dok su oni koji bi trebali reagovati na napade uspavani, Evropska komisija je upozorila na pritiske i zastrašivanje novinara. Preporuke se prije svega odnose na usvajanje legislative i usklađivanje legislative Bosne i Hercegovine sa legislativom Evropske unije, kao i sa presudom Evropskog suda za ljudska prava. I u tom kontekstu je vrlo jasno zakon o slobodi medija, zakon o elektronskim medijima, zakon o slobodnom pristupu informacijama. To je pravac kojim Bosna i Hercegovina treba da se kreće. Novinar je opredijeljeni da istinom nastavi doprinositi stvaranju pravednijeg društva, ne odustaju. Kad vidite ko nam upravlja životima i državama, entitetima i nebitno, mislim kad bih ćutao da bih se razbolio. Budućnost žurnalizma ugroženog političkim i pritiscima korumpiranih moćnika nije optimistična. Zbog toga bi javnost mogla biti uskraćena za objektivno informisanje, a novinari se suočavati sa cenzurom, što je izvjestan put za još veći medijski mrak. Ako postoji zlatna malina za najgora filmska ostvarenja, mislim da bi Bosna i Hercegovina mogla da počne da dodeljuje neke srebrne maline za najgore sudske procese. I to za ona dela koje su zapravo evidentirana, pošto kao što smo mogli da vidimo iz ovog priloga, čak ne postoji neko oficijalno telo koji se bavi tačnim brojem napada na novinare i njihovim procesiranjima. Da, ovdje smo vidjeli da je novinarka koja je izvještavala o firmi koja je dobila tender za nabavku respiratora, a zapravo se bavi prodajom voća i povrća, i to je taj više milijonski posao dobila na povjerenje, što jeste malo na prvi pogled čudno, ali s druge strane, zašto je to čudno? Jer vi kad kupujete voće i povrće, često se uzdate u povjerenje. Vi kad kupujete recimo lubenicu, vi ne znate kakve lubenice, vi pitate prodavca kakva je lubenica slatka, on kaže jeste, slatka je kod duše, i vi onda kupite. Tako da se taj čitav biznis model svodi na povjerenje, tako se isto kupuje respirator. Kakav respirator je sladak? Sladak je, daj za nekoliko miliona. Ja ne mogu da se ne složim sa profesorkom Lejlom koja kaže da novinari zaista imaju treba da imaju neki poseban status, baš kao i policajci, hitna pomoć, vatrogasci, jer idu tamo na mesta gde običan čovjek možda ne bi išao. I možda taj položaj koji bi dali novinarima Bosne i Hercegovine, koji bi bio zaštićeniji, bi možda spasio Bosnu da ne bude druga najgora zemlja u regionu kada je u pitanje sloboda medija i generalno bezbednost novinara. Krivična dela bez sudskih epiloga, konstantne pretnje i zastrašivanja. Kada dolaze te dugo očekivane promjene i da li će možda za nekoga biti prekasno? Ovo je priča o životu novinara iz Crne Gore. Hoću da vam kažem da je pritisak veliki bio na redakciju za koju sam tada radio, da se ta tema ne, da se ta priča ne objavi. Stajali su iznad mene i tukli su me palicama, bejzbolkama ili nešto slično bejzbolkama, tukli su me u predjelu glave. Oko 22 sata, minut prije, minut kasnije, odjeknula je strašna eksplozija. Djeca su bila uznemirena, počela su da vrište.
Pokušaj ubistva Tufika Softića, novinara istraživača, i danas je gorko podsjećanje na stanje medijskih sloboda u Crnoj Gori. Mučko prebijanje bezbol palicama Softić je preživio 2007. godine, u vrijeme kada je na sjeveru Crne Gore cvjetao narkobiznis i utemeljivano carstvo kriminalnih grupa, o čemu je Softić izvještavao. U Lokvi krvi, ispred porodičnog doma u Beranama, tada ga je pronašla devetogodišnja ćerka. Posle tih silnih udaraca, ja sam imao osjećaj da je meni glava otvorena. Toliko je krvi bilo i iz tih razloga nisam dao ćerki da mi priđe. Nego sam rekao da zove dedu, da zove mog oca. Dok je stigla hitna pomoć, dok sam prebačen u bolnicu, i kada sam prebačen u bolnicu, ustanovljeno je da imam niz posjekotina na glavi, lijeva ušna školjka je bila pocijepana, ustanovljen je dakle potres mozga, ustanovljena je slomljena šaka kojom sam pokušao da zaštitim glavu, i to su te povrede, silni podlivi po glavi. Taman kad je sjećanje na stravičan događaj počelo da blijedi, nakon 6 godina uslijedio je novi napad. Mirno porodično veče u domu Softića prekinula je snažna eksplozija. Bljesak je bio veliki, bljesak je bio jak. Ja znam da je moja prva reakcija bila: ne bojte se, nije kod nas. Preko puta je bilo jedno autobusko stajalište i prvo što sam pomislio da je podmetnut eksploziv tamo na tom autobuskom stajalištu, i naravno uzao sam bateriju i izašao sam ispred kuće. Noć je bila, izašao sam ispred kuće i tada sam vidio da je po mom autu zemlje. I osvijetlio sam mjesto i pretpostavio sam da je to mjesto gdje je eksplodiralo, pored auta gdje je postavljen eksploziv. Zvao sam policiju. Kada je došla policija, uvjeravali su me da je to školski eksploziv, da nije ništa strašno, da je to samo upozorenje, nije ništa ozbiljno. Tek ujutru je obavljen, to je bila za mene jedna neprospavana noć, ujutru je obavljen, kažem, uviđaj. Vještak iz Podgorice me nedvosmisleno i vrlo otvoreno mi je rekao da se radi o razornom eksplozivu trotilu. Za napade na Softića niko nije ležao u zatvoru. Počinioci nikada nisu pronađeni, nalogodavci nisu ni traženi. Ništa, nažalost, danas mogu definitivno reći da ništa nije urađeno, nekih pokušaja je bilo, to iz medija manje više poznato, crnogorskoj javnosti je manje više poznato, ali evo, zbog onih koji će to možda gledati negdje izvan Crne Gore, pa nije toliko poznato, da kažem da čitavih 7 godina, sve do 2014. godine, nije rađeno ništa osim povremenih razgovora sa policijom, nikakva istraga nije vođena. Tekstove koje je objavljivao u krštanju puteva droge na sjeveru Crne Gore i prije napada izazvali su gnjev kod tamošnjih kriminalaca, koji su mu to otvoreno stavili do znanja. To su bile otvorene prijetnje, nema to šta, kad vas neko izvede iz kafane, neki kriminalac, kad vas izvede iz kafića i kad vam kaže da će vas ubaciti i vratiti kroz staklo nazad u kafić, onda nema šta preko toga. O traumatičnim događajima Softić i danas nerado govori. Ja sam te udarce koje sam dobio i taj bol sam sanjao dugo. Bol, i dešavalo mi se da skočim iz kreveta sa bolom i da sam ubijeđen da sam proživio ponovo, i dok dođem sebi da shvatim da sanjam, i onda se smirim i tako, ali želim da živim jedan normalan život. Prosto u godinama sam kada od sebi više ne mogu da dozvolim da gubim vrijeme
u strahu da prođem nekom ulicom, da prošetam naveče slobodno i tako dalje. Trudim se da živim jedan normalan život i da radim kao da se ništa od toga nije desilo. Softić je samo jedan od desetine novinara u Crnoj Gori koji su se našli na meti inspiratora napada, nalogodavaca i zločinaca iz kriminalnih miljeja. Svih onih koji su u Crnoj Gori dugo godina bili ohrabreni činjenicom da napad na novinara gotovo uvijek ostaje nerasvjetljen. Slučaju Softić kao na traci možemo pridružiti još monstruozniji napad, pokušaj ubistva novinarke Olivere Lakić, koja je ranjena iz vatrenog oružja u maju 2018. godine ispred ulaza zgrade u kojoj živi. Policija i tužilaštvo do danas nisu otkrili naručioca niti neposredne napadače u ovom slučaju. To je bio drugi napad na Lakić, koja je duže od decenije istraživala povezanost organizovanih kriminalnih grupa sa pripadnicima javne i tajne policije. Krajem prošle godine uhapšen je pripadnik policije zbog sumnje da je učestvovao u ranjavanju Lakić. To baš onog sektora koji je zadužen za obezbeđenje ličnosti, između ostalog, taj sektor obezbeđuje i sada Oliveru Lakić. Ukoliko bi se u toku postupka dokazalo da je zaista to lice na bilo koji način involvirano u pokušaj ranjavanja, odnosno ne pokušaj ranjavanja, nego ranjavanje Olivere Lakić 2018. godine, to bi bilo zaista poražavajuće za pravnu državu i opšte vladavinu prava. Postupak je, kao što sam vam rekao, u toku i o detaljima toga vam ne mogu sad govoriti, ali ono što je, da kažem, zabrinjavajuće i što je iz Oliveru Lakić, da kažem, zabrinjavajuće, jeste da li i dan danas, dakle, u tom sektoru postoji, da kažem, neko ko eventualno ne štiti je, već suprotno može da je nanese neko zlo. Tu je zanimljivo da uopšte ni tužilaštvo ni policija u napadima koji su bili prethodnih decenija i više, ne da nisu napravili, što se tiče počinilaca, neke korake, nego tu se ne traže nalogodavci. To je jedan od velikih problema. Tokom prošle godine, 25 novinara našlo se u ulozi taoca u zavrelih političkih strasti prije i nakon smjene višedecenijske vlasti. Prema podacima sindikata medija, napadnuto je skoro duplo više novinara nego pretprošle godine. Policiji je prijavljeno 20 slučajeva, od čega je polovina dobilo sudski epilog, dok su u 4 slučaja donijete osuđujuće presude. Imamo tu ostrašćenost gdje vidimo sad preko društvenih mreža česti su napadi, prijetnje, čak smrću. Jednostavno ljudi su toliko ponešeni nekom idejom, nekom političkom partijom da im se ne sviđa nešto što novinar piše, izgovara. Ali to je, opet da kažem, manja muka od napada koji su bili sistemski, koji su povezani sa centrima moći kako biznisa, tako politike. Naš sagovornik navodi da su nadležni organi pali pred ispitom javnosti u slučaju napada na Tufika Softića, u kojem je, kaže, tužilaštvo načinilo niz propusta. Koji se ne mogu tumačiti drugčije nego kao opstrukciju istrage. Što je još problematičnije, što nemamo nikakvu sankciju za te tužioce koji su tako, kako ne treba, radili svoj posao. Oni i dalje rade svoj posao, tako da tu nije bilo bilo kakve kontrole. Nakon decenijske borbe nevladinih organizacija, nedavno u Skupštini podržan predlog da se u Krivičnom zakoniku pooštre kazne za napade na novinare. Do sadašnje iskustvo ne možemo ni govoriti o kaznama, jer svi napade na novinare, nažalost, mi tu nemamo nikakvog napretka, počeo tih teških tragedija kao što je ubistvo Duška Jovanovića, kao što su brutalni napadi, pokušaje ubistva na Oliveru Lakić, na Tufika Softića, jednostavno tu tapkamo u mjestu, nema napretka i ne možemo uopšte govoriti o kaznama za napadače, a posebno ne za nalogodavce. Naš stručni saradnik sa 30 godina iskustva u advokaturi smatra da je pooštravanje kazni za napade ključno u smanjivanju broja incidenata. Vidjeti iz ovih otkrivenih slučajeva da zapravo ovdje nikad nije nalogodavac otkriven. Iako je otkriven, otkriveni su ni neposredni počinioci koji za neke sitne pare
bace neko zapaljivo sredstvo na auto novinara ili ga fizički napadnu i tako dalje. Tako da bi sad to bio veliki rizik i za te neće moći nalogodavci tako lako da nađu izvršioce za svoja krivična djela ako bude zapriječena visoka kazna. Kovačević smatra da bi novinare koji su bili žrtve napada trebalo i materijalno zbrinuti. Trebalo bi možda i neki fond formirati za baš za te novinare koji su pratili te najjače afere sa krupnim kriminalom, organizovanim i korupcijom državnih službenika, jer oni vrlo često i ostanu bez posla poslije nekog vremena i tako dalje. Nije samo da im je ugrožen život, nego i ekonomska egzistencija, pa bi možda trebalo i paralelno, jer sad mi vladinu prava bez slobodnog informisanja ne možemo ostvariti. Zato o tome treba dati prednost. Slobodnog informisanja nema dok god novinari budu radili u strahu. Sadašnje vlasti nose teret neriješenih slučajeva napada na novinare iz prošlosti. U Crnoj Gori se u posljednjih 20 godina desilo preko 70 napada na novinare i imovinu medija. Ubistvo urednika lista Dan Duška Jovanovića 2004. godine nije rasvjetljeno, dok brojni drugi slučajevi čekaju na pravdu. U posljednjem izvještaju o napretku, kada je riječ o slobodi medija, konstatovano je da je Crna Gora napravila tek ograničen napredak. Novinarska profesija u Crnoj Gori i dalje stoji uklještena između niskih primanja i činjenice da svako od nas preko noći može postati meta napadača, naročito ako se usudio da kritikuje moćnike, rasvjetli aferu i pozove na odgovornost. Bez podrške sistema i hitnih istraga, svaki naredni napad lako će prerasti u zločin bez kazne. A novinari, oni koji svojim radom direktno doprinose razvoju demokratije, neće se osjećati slobodno, ni na ulici, ni na radnom zadatku. Sudeći po priči koju smo čuli, izgleda da je novinarstvo stresan, rizičan i opasan posao, ali istovremeno i slabo plaćen. Znači, posao snova za te neke čudake kojima je stalo do istine i žele da menjaju društvo. Da, novinarstvo bukvalno kao da je neki ekstremni sport postalo. Jako je rizično, ali između ostalog najrizičnije je zbog toga što postoji ta neka atmosfera nekažnjivosti gde ti vidiš da država ne radi ništa da bi te zaštitila, što je čudno jer novinari u principu i rade dosta na tome da bi svojim poslom zaštitili državu i onda bi trebalo da država štiti i njih, ali se to ne dešava. Mada mora se priznati da je krivica malo i novim novinarima koji se bave tim nekim preozbiljnim temama, ne onim stvarima kojima bi trebalo da se bave, ko je koga prevario sa kim na estradi, koje boje kose Jelene Rozge danas i pogađajte šta je danas uradio bivši muž Goce Tržan, foto video. Čuli smo i predlog da se osnuje jedan fond koji bi služio za pomoć novinarima i samo taj predlog govori dokle smo stigli u ovoj situaciji kada su opet građani zaduženi za to da na neki način štite novinare. Ja se nadam, iskreno nećemo doći u tu situaciju da i novinare moramo da lečimo SMS-ovima, kao što je sad slučaj sa decom sa retkim bolestima. Razni su epiteti koji u posljednje vrijeme čujemo za nezavisne srpske novinare. Domaći izdajnici, strani plaćenici, Soroševci, Šolakovci, Đilasovci i tako dalje. Ali zašto bismo se zaustavili na epitetima? Tu su i konkretna dela. Paljenje kuće, hapšenje, zastrašivanje, prebijanje. Šta su ti ljudi toliko učinili strašno pa su doživjeli ovakav tretman? Pogledajte u sljedećem prilogu. Novinari u Srbiji koji izveštavaju o temama koje ne idu u korist vlasti ne osjećaju se bezbedno. Prete njima, njihovim porodicama, direktno ili preko mreža. Ali broj onih koji zbog toga budu kažnjeni je na nivou statističke greške.
Nakon tekstova o malverzacijama u opštini Grocka, novinaru Milanu Jovanoviću zapalili su kuću 12. decembra 2016. godine. 4 godine kasnije, umjesto presude, dočekao je da se suđenje vrati na početak. Apelacioni sud poništio je prvostepenu presudu bivšem predsjedniku opštine Dragoljubu Simonoviću, osuđenom na 4 godine i 3 meseca zatvora, zbog podstrekavanja paljenja kuće. Na istu kaznu bio je osuđen izvršilac Aleksandar Marinković, dok je Vladimir Mihajlović kao posrednik osuđen na 4 godine zatvora. Igrom slučaja sam ostao živ zahvaljujući svojoj supruzi koja me izvela, odnosno izvukla iz tog požara gde sam bio onesvešćen od dima. Naši tekstovi očigledno su privukli njihovu pažnju, jer smo pisali o predsjedniku opštine Dragoljubu Simonoviću, koji se obogatio za vrlo kratko vreme. Prema rečima urednice Podrinskih Isidore Kovačević, njena slika završila je na takozvanoj poternici i to se dogodilo nakon što je objavila tekstove u kojima tvrdi da su ljude na ekološkim protestima tukli oni bliski vlastima u tom gradu. Svuda se pojavila poternica na kojoj piše traži se. Između ostalog tu se našla moja fotografija, bila sam potpisana kao medijski pokrovitelj batinaša, a ispod je pisalo da je obezbeđena i nagrada, a to je Miran San Šapčana. Dakle, ja sam pisala vrlo otvoreno da su funkcioneri Srpske napredne stranke, ljudi koji su na čelu ovog grada, tukli i gazili bagerom građane Šapca koji su se okupili da iskažu svoje nezadovoljstvo i time blokirali most. Trenutno se moj život zaista promenio za 180 stepeni i moram mnogo više da razmišljam o tome kuda se krećem, sa kim, šta govorim i strepim me to šta će biti sljedeći korak nakon ovog crtanja mete. Novinari N1 televizije kažu da pritiske doživljavaju gotovo svakodnevno, te da svaki put kada izveštavaju o stvarima o kojima drugi ćute, bivaju meta onih kojih etiketiraju, nazivaju stranim plaćenicima ili u krajnjem napadnu. Pritisak doživljavaju bukvalno svakodnevno, a u situacijama kada su pojačane tenzije, onda se to primećuje, ali ja mislim da taj pritisak utiče na njih u nekom pozitivnom smeru, zato što znaju da sve te pretnje ne dolaze slučajno, da su one proizvod njihovog rada i njihovog profesionalnog truda i da neko ko njima preti zapravo ne preti njima, nego preti slobodnoj reči, slobodnoj misli. Država igra jednu vrlo čudnu ulogu. Dakle, mi imamo dvojaki princip, jedan po kome nas država brani, tako što kada primetimo da postoji neka opasnost, oni pošalju policiju da nas zaštiti, ali sa druge strane imamo predstavnike države koje nas bukvalno targetiraju i od naših novinara prave metu u Skupštini Srbije ili u bilo kom drugom javnom prostoru. U sličnim uslovima, ali na lokalnom nivou, rade i novinari portala Južne vesti. Pretnje često dobijaju i preko društvenih mreža. Te pretnje shvatamo ozbiljno i uvek sa oprezom, ali verujemo da ipak ima više ljudi koji podržavaju ono što mi radimo, da su to prosto samo situacije gde funkcioneri reaguju na taj način da jedino što mogu je da prete našim porodicama, a da su ljudi ipak na našoj strani i da su oni ti koji će nas možda i zaštititi od funkcionera kada bi do toga došlo. Dok napade ne mogu da pobroje, oni kažnjeni staju na prste jedne ruke. Tužbe uglavnom budu odbočene ili se procesi vode godinama. Mogu i da citiram neke od njih: pobićemo vas, vaše familije, treba da se iselite iz ove zemlje. Vrlo malo postupaka smo imali koje su došle prvo do suda, a koje su se na kraju i okončale nekim sudskim postupkom. Kada neko kaže treba vas pobiti, to za tužilaštvo nije pretnja, zato što je to, ajde, kako oni tumače, to je izražavanje stava, a ne direktna pretnja. Tako da oni koji prete su taj
model tužilaštva prihvatili i onda mogu slobodno da prete, a da to tužilaštvo ne formuliše kao pretnje. Tačno se može videti kada neko hoće sistematski da vas napadne, to možemo mi da vidimo u našim komentarima na Facebooku ili na drugim društvenim mrežama koje su ciljene u onom trenutku kada se neka vest ili neka objava nije svidela nekome. Najsvežija je pre par meseci upućena našem novinaru Aleksandru Stankovu od strane Sime Spasića i to je nešto što još uvek, da kažem, je u toku, prijavljeno je. Za one koji ne znaju, prećeno je Aleksandru da i njega, ali i sve nas u južnim vestima treba nabiti na kolac. Upućene su mu brojne pretnje i uvrede i njemu i nama. Na raznim televizijama je targetirao nas kao i neke druge medije kao izdajnike i kao neko ko treba poslati u svemir. Primer koji imamo takođe nedavno, jedan sudski spor koji je trajao od 2014. godine kada je pretnja upućena našem tadašnjem glavnom i odgovornom uredniku. Pretnja je upućena od strane funkcionera SNS-a. On mu je pripretio da pripazi o čemu piše, jer onda mora da pazi kako prelazi ulicu. I nakon toliko godina spora, šta se desilo? Dobili smo to da se on nagodio sa tužilaštvom, da ima godinu dana uslovne kazne, a po privatnoj tužbi novčani iznos koji je trebao da plati na kraju umanjen. Ono što jeste rešeno na neki način pozitivno jeste slučaj pretnje celoj redakciji koja je došla od običnog čoveka. Dakle, običan čovek je ovog puta služio da se pokaže da eto, brine se o bezbednosti novinara. Nisu kažnjeni funkcioneri, kažnjeni običan čovek koji je u komentarima ostavio pretnje celoj redakciji i dobio je kaznu od 3 godine uslovne kazne. Pitanja o tome šta država radi da napade spreči i zaštiti novinare, koliko ih zakon štiti u praksi, a koliko na papiru i koliko je napadača kažnjeno u prethodnom periodu poslali smo Ministarstvu za kulturu i informisanje, ali nadležni iz Vlade Srbije nisu odgovorili. Na osnovu baze podataka Nezavisnog udruženja novinara Srbije u 2021. godini zabeležena su 135 napada i pritisaka na novinare. Veliki broj dolazi putem društvenih mreža i putem interneta generalno i kada su u pitanju takve vrste pretnje, uglavnom su to neki nepoznati počinioci. Imamo dosta slučajeva zabeleženih od strane članova parlamenta, zatim čak i od visokih vladinih funkcionera. I dalje nismo zadovoljni, a to je činjenica da je nedovoljan broj kažnjenih počinilaca krivičnih dela. I ono što nama isto jest predstavlja problem, to su ti odbačaji krivičnih prijava. Pa tako možemo da vidimo iz evidencije tužilaštva da po njihovim evidencijama je u 2021. godini zabeležen 71 slučaj napada na novinare, a od toga imamo samo 4 predmeta u kojima je doneta osuđujuća presuda. Većina zna da će tekstovima možda ugroziti svoju bezbednost, ali ne odustaju da građani informišu kako kodeks nalaže i ne žele da zbog neprimenjivanja zakona ljude ostave bez informacija. Nije svejedno kad znate da ima ljudi koji bi bili spremni da vam učine nešto zbog toga što radite samo svoj posao. Dakle, mnogi misle da mi radimo to zato što smo strani plaćenici, imamo neku agendu po kojoj smo tu da rušimo vlast i nešto. I prosto im je neobjašnjivo da mi samo radimo profesionalno svoj posao kao novinari, da kritički izveštavamo i da smo izveštavali kritički i o onima koji su bili u vlasti i pre ove vlasti. To je ono što prosto ljudi često zaborave. Dakle, ljudi koji su sada u opoziciji su nama isto pretili. Prosto je nemoguće da radite normalno u takvim uslovima kada imate konstantno te pretnje i naravno da se ljudi ne osjećaju prijatno kada ih dobijaju, ali je činjenica da možda svaka takva pretnja na neki način
i daje podstrek ljudima da nastave da rade, jer onda znaju da rade ispravan posao. Zaista smo zabrinuti za bezbednost. Uglavnom se trudim da ne izlazim iz kuće, da to bude uvek u prašnji ili da idem automobilom. Ne osjećamo se bezbedno, životno smo ugroženi, ali se nadam da ćemo jedan puta postati pravna država i da ćemo biti zaštićeni. Džabe se mi zaklinjemo svoju himnu i pevamo himnu Bože pravde. Nama je pravda potrebna od našeg pravosudnog sistema, a očigledno je da do te pravde vrlo danas teško doći. U nekom uređenom društvu dobar novinar za svoj rad dobije pohvale, priznanja, zahvalnice. U Srbiji idemo i korak dalje, neki novinari dobijaju i to, ali dobijaju i pretnje. E sad, kod nas nisu čak ni sve pretnje pretnje. Naprimer, kada kaže neko treba vas sve pobiti, vidimo da ovo znači izražavanje stava, a ne klasičnu pretnju. Tako da pretpostavljam da bi onda paljenje kuće bilo jedno klasično izražavanje osjećanja. Da, u slučaju novinara iz Grocke Milana Jovanovića videli smo da ona krilatica ne ubije glasnika ne važi i da je primenjena nova, odnosno ne moraš da ubiješ glasnika, ali ga zapali. Meni se čak čini da ti lokalni moćnici i političari su veliki ljubitelji nauke, konkretno kvantne fizike, koja kaže da ono što nije zapisano i što nije objavljeno, to se nije dogodilo. Kod nas izgleda da važi ono država te kudi i država ti sudi. Naše sudstvo i da hoće, mislim da ne može da ima pune ruke posla, zato što, kako vidimo, napadi na novinare, pretnje, ne dolaze samo od nekih pojedinaca, već dolaze i sa vrha vlasti i od vladajuće strukture. Da, i ti sporovi u stvari se razvlače godinama, sudovi ili se vraćaju na početak ili se uopšte ne rešavaju, odnosno kazni nema. I nekako po običaju se sve svede na ono, rešit će to nadležni organi. E sad, jedan problem s tim je što ti nadležni organi su takvi da njih niko nije ni video, ne zna ni kako izgledaju i prosto predstavljaju kao neka mitska bića u bajkama koje pripovedaju političari. Sa Kosova nam stižu lepe vesti. Policija ume dobro da radi svoj posao i zaštiti novinare. Nažalost, postoji loša vest, pravosuđe često zataji. Jasno vam je ko ovde izvlači najdeblji kraj. Julian Chuese, Furje. Kërcënime verbale, sulme fizike, e deri te kërcënimit me jetë, janë sfidat me të cilat përballen gazetarët në Kosovë, e gjithë kjo për shkak të punës që ata bëjnë. Një gazetar që është përballur së fundmi me sulme gjatë punës së tij është Vebi Kajtazi. Kajtazi ka rrëfyer se pas raportimit të tij për grupin Kumanova është sulmuar. Rast ky, pas së cilit edhe policia e Kosovës i ofron mbrojtje edhe në vendbanimin e tij edhe në vendin e punës. Pas e shkurcënuar me jetë. Nuk ka pas edhe si kërcënimi që njerëzit ofrojnë pare, kushdo që e vret ka shpërblim. Ka pas asi që thonë se do të avarim në shesh. Ka pas asi që kërcënojmë që do të djegim të gjallë. Dhe natyrisht gjitha këto kanë elementet veprës penale me cilët po merret policia dhe prokuroria. A i ka rëfyër edhe ndjesin e sulmit dhe trajtimit të keq për shkak të profesionit. Një teras të një kafeterie, kur një bandit vjen dhe të sulmon fizikisht, godet, shkak të lëndime trupore, për shkak të punës tonë. Dhe kjo, natyrisht, është një gjenja ma e keqe mundshme që mundet me përjetu një gazetarë, kur në sytët e tjerëve rafet apo sulmohet fizikisht për shkak të punës së tij. Dhe më e keqja është se kjo ndodh në syt njerëzve të cilët nuk janë në gjendje as me reagu kërkush, pra me pa, kushdo që e sheh dikon duke sulmuar mes rrugës, minimumi që do duhet të bënte është me ndërhyje dhe me i nda.
kjenu kanë dollë, shtetë është marrë me të, është arrestu, është gjyku, edhe ka marrë atë denim që për mu ka qenë qesharak, por kështu ka vendosë drejtësia. Vebi Gajtazi ka kritikuar punën e gjykatave për shkak të dënimeve të ulta, që shqiptohen ndaj sulmuesve. Me lyerje të veturës me benzin, e madje, edhe hedhje të disa plumbave në drejtim të saj, kanë qenë situatat me të cilat është ballafaquar gazetari Shkumbin Kajtazi. A i ka rëfyer për këto kërcënime. Ka qenë në qershor të 2020-ës, kur vetura jam është lyme benzin, edhe ka desht më djeg. Edhe 4 muaj më pas, njëta vetur është gjujt me 6 plumba prej nuk e di kujt. Kur nuk e di kujt, rasti i fundit nuk e di edhe për çka. Ndërkaq për rastin e qershorit ku vetura është djeg, një person është arrestu dhe është dënu, në fakt me burg. Procesi po vazhdo në apel, mirë pa është dënu me 10 muaj burg. Edhe në deklaratën e ti ku e pranën fajna, i thëtë që për disa shkrime. Mirë po nuk qartësohet për çka si edhe tek, ose çka është preka i direkt. Nga e gjithë kjo situatë, gazetari ka kritikuar dënimet të dhëna për sulmuesit, derisa ka shtuar se policia janë shumë eficient dhe ofrojnë mbrojtje në rastet të tila. Është dënu personi që ka ndezë veturën, e ka lëvizur veturën time me 10 muaj burg. Do të thëtë, është dënu për një vepër, si me thonë, të në tim zjarëvanje. Edhe unë jë mundu në tërë procesin, më jau shpjegu që nuk është thjesht të në tim zjarëvanje nëse ju lyhet me benzin vetura një gazetari, se ajo është kërsnim. Së pikë se pare, është të në tim friksimi, është një gjallë e paniku, dhe më thonë, hinë shumë vepra të cilat, aj person që e krynë atë vepër mundet mu dënu me një dënim matë madhë. Edhe kryeredaktorja e TV Dugagjinit, Arta Avdiu, ka thënë që pas raportimit për temat të caktuara, e madje edhe pyetjet më sfiduese, kam bërë që të përballet me sulme verbale. Ka raste kur personalisht jam kërcnu verbalisht e tjere e tjere. Këto raste janë kryesisht kanë qenë, për shkak që shumë vite kam punu dhe kam raportu prej gjykatave, janë raste më të ndjeshme, pra qoftë rastet e krimeve të luftës, cilat përgjithsisht janë të ndjeshme për publikun, për familjarë të njerëzve që kanë qenë përfshim, të akuzum, po si cili rast në gjykat me raportu është pak ma delikat se sa raportime tjera, kështu që vazhdimisht ka pas rastet tila kur njerëzit themi ullën mbrapa teje, të fynë, të shajnë. Si pas Avdijut, ajo që ka ndikua në rritje në rasteve të sulmeve ndaj gazetarve, janë edhe përdurimit e shumëta të rjetëve sociale. Ka njerës që hapin e ledzoj një lajmë fatkecësht trajshëm me një website që nuk e kontrollojnë as burimin e as gjë tjetër, edhe automatikisht mandej përbohat që kë etiketime që krejt gazetartë janë njëjtë, po që besoj që këtu për pos gazetarve normalisht që duhet me kry pjesën e vetë punës, me i kontrolu faktet e tjere tjere, besoj që dhe publiko e ka një rol të madhë në njërë që me ullë këto raste, duke kontrolu burimin, se ku i marin informacionet, ku i ledzojnë lajmet. Nga asociacioni gazetarve kanë thënë që ky vit ka qenë shumë sfidues për të bërit gazetari, me që janë regjistruar nëbi 25 rastet të sulmeve të ndryshme. Kryetari i këti asociacioni Gjemail Regja, ka thënë që kërcënimet ndaj gazetarve vazhdojnë të jenë shqetësim për ta. Kërcënuesit ndaj gazetarve janë të ndryshëm, janë grupe të ndryshëm të interesit, janë individ të ndryshëm zyrtarë të thjeshtë, por gjithmonë pra më e rënda është kur kjo vjen nga zyrtarë shëtëror, nga zyrtarë qeveritarë në format të ndryshme, jo domosdoshmërisht sulme direkte, por etiketime të ndryshme që vijnë nga zyrtarë qeveritarë, zyrtarë institucionali, deputetë të kuvendit të Kosovës, e kanë në fokus pra punën e gazetarve dhe etiketimet e tyre, kur mirët parasysh fuqia e madhe që kanë në dorë duke qenë pjesë institucioneve, atër është brengosë dhe ka qenë dhe vazhdojnë mbetit alarmuese për asociacionin e gazetarve të Kosovës. Si pas Regjës, dënimet për sulmuesit duhet të jenë më të larta, e po ashtu të mos ketë zgjatje të procesit të lëndve gjyqësore, pasi kjo dekurajon edhe gazetarët që të paraqesin kërcënimet e tyre. Ndërkohë, Kosova ka struktur të prokurorve që meren me rastet e gazetarve,
pasi prokuroria themelore e ka caktuar një koordinator nëse cilën ndeg që të merret me raste të tilla. Prokurori Besim Kelmendi ka thënë që këto raste vazhdojnë të shqetësojnë edhe prokurorët, duke i trajtuar ato me prioritet. Vepat penale që pyetin ndaj gazetarëve, jo pse janë gazetarë në pyetje, sepse shpesh herë qytetarët na kritikojnë që ne po kemi një tretman me privilegjues ndaj gazetarëve. Nuk është kjo, por veprat penale që pyetin ndaj gazetarëve janë vepra penale që bëjnë pjesë në kapitullin e kodit penal kundër jetës edhe trupit. Pra nga një kanosi mund të del ose të rezultojë një vrasje, një humbje jete. Kjo është arsyeja pse ato trajtohen me prioritet. Normal, kodi i procedurës penale lejon hetimet deri në 2 vjet dhe në raste të ndërlikuara ose kur kërkohet ndihmë juridike ndërkombëtare edhe 6 muaj tjerë mund t'i kërkojmë nga gjykata për të vazhduar hetimet. Kelmendi ka shtuar se duhet bashkëpunim edhe me policinë dhe vetë gazetarët që paraqesin rastin, në mënyrë që të kemë prova të mjaftueshme për personat që kryen sulmin. Teksa shqetësim për tash edhe çështja e shqiptimit të gjobave, që nuk janë në proporcion me veprat e kryera. Nga ana tjetër, Yll Zeka nga Instituti i Kosovës për Drejtësi ka thënë se monitorojnë edhe seancat për sulmet e gazetarëve. Zeka u shpreh që ka një çështje jo serioze nga ana e prokurorisë gjatë hetimeve të rasteve, por edhe nga gjykatat në shqiptim të dënimit. Vendime në këto raste janë qesharake. Kemi zakonisht dënime, kemi dënime me kusht apo dënime me gjobë dhe nuk kemi raste ku kemi dënim me burgim efektiv. Dhe kjo politikë ndeshkimore ndaj rasteve specifike që janë për gazetarët, për shkak të punës së tyre të përditshme, inkurajon edhe sulmuesit që ti kanë durt e lira ndaj sulmeve dhe presioneve të gazetarëve. Ai ka shtuar se problem tjetër është varritja e lëndëve nga gjykata, ku shpesh sulmuesit mbetën të pandëshkuar. IKD ka dhe qendër për ndihmë juridike falas, me çrast ndihmë mund të kërkojnë edhe gazetarët. Teksa nga ky institut kanë bërë thirrje dhe inkurajojnë gazetarët që të paraqiten në këtë qendër për çfarëdo lloj shkelje. Ndërkaq brenda vitit 2021 tek Asociacioni Gazetarëve raste të sulmeve të natyrave të ndryshme kanë paraqitur 29 gazetarë, krahasuar me vitin 2020 që ka pasur 24 raste. Derisa në 2019, AGK kishte pranuar 21 raste të tilla. Mnogi se hvale kako im svake godine raste broj zaposlenih, rastu plate, penzije, raste broj otvorenih fabrika, a videli smo kako na Kosovu mogu da se pohvale kako svake godine, već nekoliko godina unazad, raste broj napada na novinare. Često čujemo da je današnje novinarstvo copy-paste novinarstvo i da novinari prepisuju jedni od drugih, ali vidimo da postoji u regionu i copy-paste odnosa prema novinarima, tako da svuda se novinarima preti, svuda se dešavaju različiti napadi na njih i svuda nadležni pričaju kako će da urade sve da ih zaštite i svuda nadležni ne rade apsolutno ništa da ih zaštite. Videli smo u prilogu da su novinari zadovoljni kako policija radi svoj deo posla i da pravosuđe ne radi kako treba, što jeste loše, ali opet to je ipak manje zlo zato što ako već neko mora loše da radi svoj posao, možda je bolje ovako jer džabe pravosuđe koje radi svoj posao kako treba ako policija nije na vreme zaštitila novinare. Vidjeli ste kako je biti novinar na Balkanu. Nosiocima luče slobode govora izgleda da je najlakše zapušiti usta, a vlade država regiona zabiju glavu pjesak pred rastućim problemom. Sve dok je tako, udarac, psovka, palica, metak i kukavica bit će jači od kamere, pera, diktafona i heroja koji rade u javnom interesu. A ako pitate vlade, javni interes je da se o raznim interesima i kriminalu samo ćuti. Gledali ste još jednu epizodu regionalnog Robin Hooda. Pišite nam, kontaktirajte nas, skinite aplikaciju e-Robin sa platformi i prijavite vaš problem. Doviđenja.